vlasnička promjena ili šminkanje javnog preduzeća Direkcije za izgradnju Prijepolja od 1. decembra, kada gubi status indirektnog korisnika budžeta. Radovi na sanaciji klizišta na magistralnom putu Prijepolje-Pljevlja u naselju Ravne u punom su jeku. Za porodicu Milošević iz Donjih Babina stočarstvo je bilo i ostalo osnovna delatnost. Biblioteka Vuk Karadžić i Udruženje Limski darovi iz Prijepolja u prekograničnom projektu Evropa za kulturu, kultura za Evropu. U sredu pretežno sunčano sa temperaturom do 16 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Izmenama i dopunama Zakona o budžetskom sistemu od 1. decembra javna preduzeća, fondovi i direkcije gube status indirektnih korisnika budžeta. Kakva je dalja sudbina javnog preduzeća Direkcije za izgradnju Prijepolja? Direkcija za izgradnju Prijepolja od svog osnivanja 1998. godine sa statusom javnog preduzeća, indirektni budžetski korisnik i skoro ceo prihod ostvarivan iz opštinskog budžeta, uključujući i zarade zaposlenih, pretežno se bavi sprovođenjem postupaka javnih nabavki. Po zakonu, javno preduzeće treba da obavlja delatnost od opšteg interesa, da posluje tržišno i ostvaruje dobit. To podrazumeva i adekvatnu tehničku i kadrovsku opremljenost. A i sam naziv, javno preduzeće Direkcija za izgradnju, je kontradiktoran i nije u saglasnosti sa zakonskim propisima. S obzirom da od 1. decembra javna preduzeća i direkcije neće imati status indirektnih korisnika budžeta, lokalne samouprave su trebale da do ovog roka opredele njihov dalji status. Opštinsko veće Prijepolje je krajem oktobra formiralo komisiju za izradu nacrta akta za reorganizaciju javnog preduzeća Direkcija za izgradnju Prijepolje. Prema materijalu koji je televizija Forum imala na uvid, komisija je za kratko vreme završila posao, opredelila se za reorganizaciju direkcije, odnosno jednostavno rečeno da ostane javno preduzeće. Sa 9 zaposlenih, uglavnom administrativnih radnika, bez tehničke opreme, mehanizacije i sredstava za bavljenje delatnosti od opšteg interesa, kako zakon nalaže, očito je da bi ova reorganizacija i te kako koštala građane i građanke ove opštine, iako u obrazloženju stoji da za njenu realizaciju nisu potrebna posebna finansijska sredstva. Kako saznajemo, smatrajući ovo rešenje utopijskim, jedan član komisije podneo ostavku, a dva člana izuzela svoje mišljenje. Da bi upravo lokalnim samoupravama olakšala posao, stalna konferencija gradova i opština je na osnovu postojećeg stanja i zakonodavnog okvira još 1. avgusta predložila u širu analizu i uporedne pokazatelje tri moguće opcije: reorganizaciju, statusne promjene i likvidaciju. Za opštine poput naše do 50.000 stanovnika stalna konferencija gradova i opština smatra da je rešenje u statusnim promenama, odnosno spajanju ili pripajanju ili likvidaciji, s obzirom da bi osnivanje javnog preduzeća bilo skupo i finansijski neodrživo, posebno uzevši u obzir potencijalni broj korisnika usluga. Time direkcija prestaje da postoji kao pravno lice, a tako i kao indirektni budžetski korisnik. Predlagač smatra da bi se time omogućila veća finansijska stabilnost javnog sektora lokalne samouprave. Što se tiče reorganizacije direkcije u skladu sa Zakonom o javnim preduzećima, mišljenje stalne konferencije da je ova opcija moguća samo za gradove sa preko 100.000 stanovnika, koja bi mogla imati ekonomsku održivost s obzirom na finansijsku mogućnost za nabavku opreme i potrebnu kadrovsku strukturu zaposlenih. Nacrt dokumenta koji je uradila opštinska komisija trebalo bi u naredna 2 dana da se nađe na sednici opštinskog veća, posle koje će se znati koji su argumenti prevladali. Opštinske komisije u okrnjenom sastavu i sa 2 izuzeta mišljenja ili eksperata stalne konferencije gradova i opština. Nakon obilnih padavina u maju 2014. godine, po ko zna koji put, ponovo je aktivirano klizište u naselju Ravne na magistralnom putu Prijepolje-Pljevlja. Nakon izrade detaljnog projekta, Putevi Srbije su sredinom jula raspisali tender, a najpovoljnija je bila zajednička ponuda akcionarskog društva Putevi Užice iz Požege i Jedinstva iz Sevojna. Radovi na sanaciji klizišta su u toku, a vrednost investicije je oko 28 miliona dinara. Povoljni vremenski uslovi idu na ruku radnicima Puteva Užice, koji su već završili najteži deo posla na sanaciji klizišta u naselju Ravne,
koje je zahvatilo desnu, a delimično i levu stranu ovog puta prvog reda u dužini od oko 30 metara. Trenutno radimo sanaciju klizišta sa šipovima dubine 13 metara, 22 šipa. Trenutno smo u fazi izrade armiranja grede naglavne. Uradili smo do sada šipove i zid sa donje strane šipova. On je armiran i debljine je 20 cm, a visine je 2 metra. Da li ovakav vid sanacije klizišta obezbeđuje trajno rešenje ili samo još jednu privremenu meru? Ovo je trajno rešenje šipovima, tako da ovdje više neće biti problema sa klizištem. Što se tiče puta i pucanja, i ovo je trajno rešenje ovog klizišta. Kako se odvija saobraćaj za vreme radova? Saobraćaj je regulisan saobraćajnom signalizacijom datog u projektu. Odvija se jednom kolovoznom trakom naizmenično, tako da nema gužvi, nema zastoja. Rok za završetak radova na sanaciji klizišta u naselju Ravne je 125 dana, ali šef gradilišta se nada da će, ukoliko se nastave povoljni vremenski uslovi, radovi biti završeni pre nove godine. Za porodicu Milošević iz Donjih Babina, stočarstvo je bilo i ostalo osnovna delatnost, a ovo uzorno domaćinstvo je primer i podstrek drugima za obnavljanje stočarske proizvodnje. U svojoj štali trenutno imaju 18 krava koje dnevno daju oko 100 litara mlijeka, a sir iz ovog domaćinstva najčešće odlazi put Beograda. Holi, Borisava, Mirna, Baljuša i ostale krave porodice Milošević, zahvaljujući lepom vremenu, novembarske dane provode napolju i slobodno pasu na nekih 15 hektara livade koje je ova porodica uzela pod zakup. Nedaleko od njih na drugoj zakupljenoj livadi pase šestoro junadi, koja i noći provode pod vedrim nebom. Prva grla nabavili su davno, a od tada su proširili stočni fond i mnogo ulagali u opremu i objekte. Počeli smo sa nekih 5-6 možda krava, pa se onda razvijalo do 10 smo došli i onda nismo imali kapaciteta više. Znači, dok nismo uradili štalu, sad možemo do 30 krava. Pa ima mnogo da se radi, ali sve je mehanizovano. Znači, može sve da se odradi s tim što u sezoni fali par radnika. Znači, ako bi našli radnika, moglo bi da se proširuje još. Znači, ako ne, onda teško. Jednostavno se mora razmišljati i o smanjivanju čak, a ne proširivanju. Miloševići su se opredelili isključivo za proizvodnju sira. Prvo su počeli sa običnim belim, a onda su došli na ideju da probaju i nešto novo. Tako se već godinama u Babinama proizvodi sir sa orasima, maslinama, sremušem i ljutim papričicama. Mlekar je glavno radno mesto Borkove majke Rose. Ja sam navikla, mene nije teško. Mene ušte nije teško. E sad, svi kažu teško, mene nije baš. Ali mislim i ovo sve što je stečeno do najviše od toga. Nismo imali nikakve drugog nego od toga. Od rada i od što kaže, sira i što je. Znači isplatilo se? Znači da nije se isplatilo, ne bi ovako ni radili. Pa šta je najbitnije za dobar sir? Pa na vreme da se uradi. Ako je usireno, da ne stoji dugo. Ako je u ćedilima, da ne stoji isto dugo. Ima svoje određeno vreme koliko treba da stoji. I to ti je to, da se posoli. I to je mnogo važno, da nije neslano. Sir Miloševića najčešće odlazi put Beograda, a neretko se dešava da na njihova vrata zakucaju kupci koji su čuli i probali njihov sir i na putu za Crnu Goru ili Srbiju svratili da pazare. Ova porodica se ne boji rada i ništa im nije teško, a na pitanje da li je nekad zažalio što je ostao u Babinama, Borko kaže. Sad vi recite, izašli smo iz Prijepolja, dolje magla, znači ne vidi se prs pred okom, izašli smo ovdje gdje je sunce. Da li je bolje meni ili vama?
Među pet odobrenih projekata u okviru trećeg poziva programa prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora našao se i projekat biblioteke Vuk Karadžić iz Prijepolja Evropa za kulturu, kultura za Evropu. Za bespovratna sredstva koja dodeljuje Evropska unija konkurisalo je ukupno 139 projekata iz Zapadne Srbije i Severne Crne Gore. Biblioteka Vuk Karadžić, projekat Evropa za kulturu, kultura za Evropu, realizuje u saradnji sa Udruženjem građana Limski darovi iz Prijepolja, a partneri iz Crne Gore su javna ustanova Ratkovićeve večeri poezije i nevladina organizacija Stihom govorim iz Bijelog polja. U okviru projekta planirane su brojne aktivnosti. U okviru projektnih aktivnosti biblioteke Vuk Karadžić i Udruženja građana Limski darovi predviđena je nabavka opreme i formiranje digitalne biblioteke zavičaja i tako ćemo digitalizovati građu iz bogatog fondusa biblioteke, a i dobar deo zavičajnih odeljenja biblioteka pograničnih gradova Crne Gore. I tako će naša biblioteka sigurno postati regionalni centar za digitalizaciju iz ove oblasti. Također ćemo realizovati IT škole koje obuhvataju ECDL obuku, to je znači sertifikovanje znanja, informatičkog znanja prema evropskim standardima, zatim obuku za digitalizaciju pismenosti korisnika i u prigradskim i seoskim zajednicama opštine Prijepolje, znači na svim punktovima koje posećuje Infobus kao i ogranku u Brodarevu i biblioteci u Prijepolju. U Prijepolju će se također održati art festival Lim vodeni žig polimskih gradova koji će okupiti brojne kulturne stvaraoce iz 7 polimskih gradova od Plava do Rudog. To će biti kao jedna pesnička regata. Sve aktivnosti predviđene projektom planirano je da se realizuju u narednih godinu dana. Do 4. decembra samo u S-Komercu. Perfeta kokošja pašteta 95 grama 69. Vindija dugotrajno mleko 2 litra 149. Smoki 50 grama 25 dinara. U sredu pretežno sunčano i vetrovito sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 16 stepeni prognoza Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Slične vremenske prilike zadržat će se i u naredna dva dana, a u subotu se očekuje na oblačenje, mestimično sa slabom kišom. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Suštinska promjena ili šminkanje javnog preduzeća Direkcije za izgradnju Prijepolja od 1. decembra, kada gubi status indirektnog korisnika budžeta. Radovi na sanaciji klizišta na magistralnom putu Prijepolje-Pljevlja u naselju Ravne u punom su jeku. Za porodicu Milošević iz Donjih Babina stočarstvo je bilo i ostalo osnovna delatnost. Biblioteka Vuk Karadžić i Udruženje Limski darovi iz Prijepolja u prekograničnom projektu Evropa za kulturu, kultura za Evropu. U sredu pretežno sunčano sa temperaturom do 16 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno!